Pozdrav svima, tema današnjeg videa su funkcije. U nekim ranijim vežbama koristili smo ugrađene funkcije programskog jezika Python, a sada akcenat stavljam na takozvane korisničke funkcije. U ovom videu naučit ćete kako da definišete i pozivate funkcije, zatim određujete parametre funkcija i pravite razliku između lokalnih i globalnih promenljivih. Krenimo sada od same definicije funkcije. Funkcija je samostalan deo programa koji obavlja određeni zadatak. Ili možemo reći da je funkcija deo programskog koda koji je organizovan prema određenoj funkcionalnosti, to jest logičkoj celini. Cilj korišćenja funkcije je da se, recimo, delovi koji se često ponavljaju u programskom kodu napišu samo jednom i to unutar funkcije, a kasnije korišćenjem funkcija jedan te isti kod se može iskoristiti neograničen broj puta. Jednostavno pozovete funkciju koja vam je u nekom trenutku potrebna. Na ovaj način vi možete da povećate jednostavno preglednost svog koda, postičete bolju organizovanost koda, neke veće programe, da tako kažem, možete da podelite na manje logičke celine, da olakšate sebi sam, ajde da kažemo, postupak programiranja. Što se tiče ovog dela, liste parametara i samog poziva funkcije, govorit ćemo više kroz primere. Pre nego pređemo na primere, pogledajte kako se definišu korisničke funkcije. Nakon ključne reči def piše se odabrano ime funkcije, a u zagradi spisak parametara. Ukoliko funkcija nema ni jedan parametar, ove zagrade ostaju prazne. Ukoliko ima više parametara, te parametre razdvajate zarezima. Na kraju tog prvog reda stavlja se dvotačka koja označava početak bloka naredbi, odnosno dela funkcije. Bloku naredbi na kraju je dodata naredba return i iza nje navodi se vrednost koju funkcija vraća ili vrednosti koje funkcija vraća. Vrednost može biti predstavljena imenom promenljive, a može biti i nekakav izraz. Takođe, funkcija ne mora da vraća nikakvu vrednost, u tom slučaju ovde ostavljate prazno ili jednostavno izostavljate ovaj red u bloku komandi. Sada, funkcija mora biti definisana pre prvog korišćenja, odnosno poziva. Da biste pozvali funkciju, upotrebit ćete naziv funkcije i zatim zagrade. U ovom prvom primeru imamo funkciju koja ne prosleđuje parametre, to jest koja u zagradi nema spisak parametara. Evo pogledajmo ovaj primer. Prvo ide, kako smo već videli malo pre, ključna reč def, zatim ime funkcije, ova funkcija se zove moja funkcija, u zagradi dakle nema parametra, rekli smo može da funkcija nema parametre, pišemo zatim dvotačku i ispod blok naredbi koje želimo da se izvrši. Ova funkcija jednostavno štampa ove dvije poruke i ona ispod nema potrebe ništa da vraća, ne vraća nikakvu vrednost, odnosno funkcija ovde ništa nije, jel da tako kažem, ništa nismo recimo izračunali, tako da ne moramo da vraćamo jednostavno ništa. I ovaj deo smo malo prevideli kroz onu sintaksu definisanja. Sada kako u programu pozivate funkciju? U programu pozivate funkciju tako što jednostavno otkucate njeno ime i zagrade. Dakle, ovaj deo koda ovde poziva ovu funkciju. Kad pozove funkciju, izvršit će se ove dve komande, odnosno odštampat će se na ekran moja prva funkcija, jednostavno zar ne. Dakle, ovo je primer funkcije gde nemamo
parametre. Što se samih funkcija sa parametrima tiče, važe, hajde da kažemo ovde, navedena pravila. Prvo, funkcija može biti definisana sa jednim ili više parametara i to smo već pomenuli. Poziv funkcije mora odgovarati definicije funkcije po broju i redosledu parametara. Vidjet ćemo kasnije šta to znači, ali u principu ne možete u samoj definiciji funkcije da imate 2 parametra, da pozivate funkciju sa 3 parametra. Postoje naravno izuzeci kada to može, kada može više parametara da se doda, ali mi to sad ovde nećemo raditi. Parametri navedeni u opisu funkcije nazivaju se formalni parametri, a parametri navedeni pri pozivu funkcije nazivaju se stvarni parametri. Formalni i stvarni parametri se moraju podudarati, dakle, po broju i po tipu. Pri izvršavanju funkcije formalnim parametrima se dodeljuju vrednosti stvarnih parametara. Pogledat ćemo kroz primer šta sve ovo znači. Evo primjera gde imamo jedan parametar ime. Dakle, ovo ovde je definisanje funkcije. Funkcija se zove moja funkcija. Formalni parametar je ime, a ovde gde pozivate funkciju, ove vrednosti su takozvani stvarni parametri. Mislim da vam je jasno šta ova naredba znači. Sada vidimo šta je ovde sa pozivom funkcije. Dakle, kad pozivamo funkciju, mi kucamo ime funkcije i u zagradi parametar koji joj se prosleđuje. Ovde prosleđujemo jedan string, a to je Homer, i u tom slučaju promenljivo ime dodeljuje se vrednost Homer. Štampat će se onda ta promenljiva ime, odnosno Homer plus ovaj string. I tako za sve pozive funkcije ispod. Dakle, da ponovim još jednom. Ova promenljiva je formalni parametar, a ovo je stvarni parametar. Dakle, u trenutku poziva funkcije formalnom parametru dodeljuje se stvarni parametar. Da pogledamo sledeći primer. Šta je rezultat ovog koda? Pa prvo imamo definisanje funkcije pozdrav. Ova funkcija ima jedan parametar, odnosno jedan formalni parametar n. Ispod toga je ovaj blok komandi. Šta radi ovaj blok komandi? Pa štampa reč zdravo, zvezdica n. Ako se sećate kad smo radili kod stringova, zvezdica n je takozvano množenje stringova. Ako ovde stoji broj 5, ako je n 5, odštampat će se zdravo recimo 5 puta. I ispod toga štampa će jedan prazan red. Dakle, ovo je definisanje same funkcije. Ovde se funkcija 2 puta poziva. U prvom pozivu funkcije, znači pišemo ime funkcije, u zagradi stvarni parametar. Stvarni parametar je ovde 3. Znači u ovom pozivu funkcije parametar n dobija vrednost 3. To znači da će se u tom pozivu ova reč zdravo štampati 3 puta. U sledećem pozivu funkcije stvarna vrednost parametra je 5, znači n postaje 5 i ovde će umesto n stajati L5, to jest ova reč zdravo odštampat će se 5 puta. Vi svakako probajte da otkucate ovaj kod i testirajte ga. Naš sledeći zadatak je da napišemo funkciju pod nazivom pravogonik koja prihvata dva cijela broja m i n. Dakle, ta funkcija imaće formalne parametre m i n kao argumente i štampa m puta n boks koji se sastoji od zvezdice, na primjer ovako kao slika. Ispod je prikazan izlaz funkcije pravogonik 3,7, znači izlaz ako se pozove funkcija sa ovim stvarnim argumentima. Otvorila sam idle da rešim zadatak. Dakle, u ovom zadatku potrebno je prvo da napišemo funkciju koja se zove pravogonik i
prihvata argumente m i n. Ako ste zapamtili jednu sliku kako je tamo izgledala, 3, odnosno m je broj redova, a 7 je, ajde kažem, broj kolona. Ovako, prvo ćemo da definišemo funkciju pravogonik, def pravogonik, u zagradi pišemo parametre m i n. Da bi odštampali redove, najlakše je da prođemo kroz jednu for petlju koja bi izgledala ovako. For i in range m. Znači, ona u stvari, koliko puta će se proći kroz ovu petlju, pa m puta, je li tako? Rekli smo kad imate samo jedan parametar kod ovog range, funkcije range, to znači m puta. U našem primjeru, ako tu stoji broj 3, kroz petlju će se proći 3 puta. Dakle, pomoću for petlje štampat ćemo 3 reda. A u svakom redu štampamo 7 zvezdica, odnosno ovdje kad pričamo o formalnim parametrima, to će da bude n zvezdica. Dakle, treba nam jedan poziv funkcije print zvezdica zvijezda n. Znači, string koji štampamo je karakter zvezdica i njega množimo n puta. Dakle, ako unesemo kasnije vrednosti 7, ovdje će biti puta 7, dakle 7 zvezdica odštampat će se u jednom redu. To što se tiče same funkcije, ostaje još ispod da se funkcija pozove. Funkciju pozivamo tako što otkucamo njeno ime i unesemo vrednosti stvarnih parametara. Ja sam unela ovdje vrednosti koje su navedene u primjeru. Sačuvat ću program, pokrenuti ga i evo dobila sam ovakav jedan pravogonik sa 3 reda zvezdice, u svakom redu po 7 zvezdica. Možemo nešto i da promijenimo. Recimo da bude 10 zvezdica u svakom redu i 5 redova. Evo kako sada izgleda. Vi možete jednostavno ovdje da tražite od korisnika da on sam unese koliko redova i koliko kolona želi da se odštampa. Drugi zadatak. Napišite funkciju za sabiranje dva broja i pozovite u glavnom delu programa. Omogućite izvršavanje te funkcije 3 puta, dakle da funkcija bude pozvana 3 puta u glavnom delu programa. Dakle, prvo definišemo funkciju koja se zove recimo sabiranje. Vidite, ovdje sam ostavila prazno, odnosno da funkcija nema argumente, jer ću u samom telu funkcije da tražim od korisnika da unosi te brojeve. To je sad stvar već ličnog izbora, mogli smo to da tražimo i u glavnom delu programa. Dakle, tražimo od korisnika da unese prvi broj i da unese drugi broj. Onda te brojeve saberemo, jednostavno sačuvamo nekoj novoj promenljivoj c, c jednako a plus b i štampamo odgovarajuću poruku. Zbir unetih brojeva je c. Ova funkcija isto ništa ne vraća, dakle sljedeći red ostavljamo prazno, a jednostavno sve što se dešava je u ovom delu bloka naredbe, odnosno u samom delu funkcije. Sada ćemo da vidimo glavni deo programa. U glavnom delu programa omogućavamo da se ova funkcija izvrši 3 puta. Ja namjerno ovdje sad ovu funkciju range pišem na nešto drugačiji način. Ovdje smo mogli da stavimo jednostavno samo broj 3, a može i ovako od 1 do 4, da biste vi ponovili šta ovo u stvari znači. Ovo znači šta da je start 1, a prolazi se skup vrednosti, ovdje je 1, 2 i 3. Stop je broj 4. Dakle, ovo je sada kroz jednu for petlju, kroz koju prolazimo 3 puta, pozivamo jednostavno funkciju sabiranje. Kako pozivamo funkciju sabiranje? Samo kucamo sabiranje i prazne zagrade, ali se ne prosleđuju nikakvi parametri. Zbog same preglednosti u pisanju
ja ću ispod svakog štampanja ovih, da kažem, podataka da odštampam jedan red, da kažem, crtica. To izgleda ovako, print crtica, zvezda 15, nekih 15 linija. Vidjet ćete kako sad to izgleda u samom, kada pokrenem program. Evo, pokrenut ću program. Traži se od mene prvo da unesem prvi broj, recimo 10, unesem drugi broj, 25, zbir unitih brojeva je 35 i odštampane su ove crtice. Dakle, to je jedan prolaz kroz ovu petlju, pozvana je funkcija, odrađen je ovaj deo koda, nakon poziva funkcije odštampane su ove crtice. Sad se ide drugi poziv funkcije i ušli smo u telo trenutno ovde ove funkcije. Izvršava se ovaj prvi deo. Dakle, kucam recimo 11, traži se drugi broj, recimo minus 15, odštampa se njihov zbir i crtice i treći prolaz. To je to. Dakle, 3 puta pozvana je ista funkcija. Dakle, ne moramo ni funkciju 3 puta da pišemo, jel tako? Možemo jednostavno da je pozovemo 3 puta korišćenjem ovakve jedne for petlje. Prije nego pređemo na primere gde funkcije vraćaju neke vrednosti, da objasnim samo pojam lokalne i globalne promenljive. Pogledajte ovaj primer. Imamo funkciju saberi koja ima formalne argumente a i b. Funkcija se ovdje poziva sa stvarnim argumentima 3 i 5. A šta funkcija radi? Funkcija sabira ove brojeve koji su prosleđeni, čuva to u nekoj promenljivoj c i štampa c. Ovdje nakon poziva same funkcije štampa se isto promenljiva c. Vidite ovako, kad se pokrene ovaj primer, odštampat će se samo broj 8 i pojavit će ovu grešku da ime promenljiva c nije definisana. To se odnosi, u stvari, greška se pojavila u ovom trenutku ovde. Dakle, vidite, kad se pozove funkcija, a postane 3, b postane 5, promenljiva c postane 3 plus 5, to je 8, i odštampa se 8. Znači, sve ovo ovde korektno se odradi, te kada se dođe do ovog ovde print c, funkcija, pojavit će se greška. Zašto? Ova promenljiva c ovde je takozvana lokalna promenljiva. Ona je vidljiva samo unutar ove funkcije. Ovde nije vidljiva. I iz tog razloga javlja se greška. Evo, u sledećem primeru, samo jednim, redom koda, vidjet ćete kako se ovakve stvari prevazilaze, odnosno da ako definišete ovde, odnosno dodelite neku vrednost promenljivoj c, ona bude vidljiva samo u tom delu koda. Promenljive definisane i korišćene unutar funkcije, dakle nisu vidljive van nje. Ova promenljiva koju smo ovde koristili nije vidljiva van funkcije, to smo već rekli. U ovom ovde slučaju, u ovom primeru, šta je novo u odnosu na prethodni? Imamo još jednu promenljivu c koja je ovde definisana i iznad same funkcije, c je 10. Dakle, ovde u funkciji c će biti kao i do sada 8 i štampat će se broj 8. A ovaj red ovde, print c, štampat će ovu promenljivu, odnosno štampat će broj 10. Ona je vidljiva i van funkcije, a ova c samo unutar same funkcije. Ova je globalna, a ova lokalna promenljiva. Evo, pogledajte u primjeru kako izgleda, znači izlaz 8 i 10. To je nešto osnovno, da kažem, što se tiče ovih lokalnih i globalnih promenljivih. Kroz neke kasnije primere sretat ćemo se više sa tim, ako niste jednostavno sigurni dajete neko novo ime promenljive. Uglavnom,
bitno je da zapamtite da promenljive koji su vidljive u samoj funkciji nisu vidljive van nje. I sada vraćanje vrednosti iz funkcije. Do sada smo uglavnom imali funkcije koje nisu vraćale nikakve vrednosti, odnosno sve što se dešavalo bilo je odštampano unutar same funkcije. Uglavnom smo koristili print i rezultati same, ajde kažem, samog tog koda funkcije bio je odrađen na taj način. Međutim, funkcija kao rezultat može da vraća neke vrednosti, može da vraća jednu ili više vrednosti. Evo ovog primjera. Ovdje je definisana funkcija obim sa formalnim argumentom a. Šta radi? Računa obim kvadrata i vraća vrednost, vraća promenljivu o. Kada se poziva funkcija, poziva se na sljedeći način. Obim od 5, ali ona je zapravo argument funkcije print. Odnosno, ovdje šta naređujemo, da tako kažem, štampaj rezultat ove funkcije, a rezultat ove funkcije je ono što funkcija odavde vrati. Znači, obim od 5 bit će ono što funkcija vrati nakon poziva. Znači, pozivamo funkciju čiji je stvarni argument 5, a postaje 5, obim će biti 20 i ovdje na ovo mesto gdje je funkcija pozvana vratit će se broj 20, tako i za ostale pozive. Pored jedne vrednosti, funkcija može da vraća i više vrednosti. U sljedećem primjeru imamo funkciju koja računa obim i površinu. Dakle, funkciji se prosleđuje neka vrednost, neka stranica, u ovom našem primjeru 5. Ona računa obim i površinu i vraća vrednosti promenljivih obim i površinu. Da bi te vrednosti bile kasnije odštampane, ovdje gdje pozivamo funkciju, one moraju biti dodijeljene nekim novim promenljivim. Recimo, obim, površina, pošto u Pythonu imamo tako ovu mogućnost višestruke dodjele vrednosti, ja to i koristim, obim površina jednako je pa poziv funkcije. Ovdje gdje se pozove funkcije bit će vraćene vrednosti redom obima i površine za proslijeđen parametar 5. Tu su vraćene i automatski dodijeljene ovim promenljivim. Funkcija će jednostavno samo da odštampa obim i površinu. Hoću još malo da analiziramo primjer koji smo vam sada prikazali u vezi obima i površine kvadrata i funkcije. Samo sada se napiše funkcija pomoću koje se računa obim i površina, ali da korisnik stranicu unosi sa tastature. Dobro, ovo su već sve poznati dijelovi, definišete funkciju. Ovdje u ovom dijelu stavit ću da korisnik prvo unese stranicu sa tastature. Zatim računamo obim, računamo površinu i funkcija vraća obim i površinu. Ne mora da bude uvijek u zagradi kao što sam ja tamo kucala, može i ovako. Zatim da odštampamo malo lepšu poruku. Da bismo odštampali prvo bilo kakvu poruku, ove vrednosti koje vraćaju se iz funkcije moraju biti dodijeljene neke ovdje novim promenljivim. I štampamo dakle obim, štampamo površinu, odnosno poruku odgovarajuću za obim i za površinu. Dobro, sačuvat ću ovaj program i pokrenuti. I evo, traži se mene donese stranicu kvadrata, napisat ću da je 5, vraća mi se poruka, obim kvadrata je 20, površina je 25. To je u redu. Međutim, šta ako želim da odštampam i stranicu? Recimo ovdje da stavimo jednu poruku, iskoristit ću ovaj deo koda, da štampamo poruku ovako. Stranica kvadrata je A. Sačuvat ću i pokrenuti.
provjeriti. Ok, izvršio se, jel tako, pozvane funkcije, izvršio se ovaj deo koda. Ja opet unesem stranicu kvadrata D5, enter i pojavit će se greška. Ovdje sam namjerno stavila stranica kvadrata je A. Jeste A, međutim ova promenljiva A nije vidljiva u ovom delu koda. To je ono što smo pričali o lokalnim globalnim promenljivim. Ako hoćete da bude tu vidljiva, morate da vratite ovdje vrednost promenljive A i da vidimo da li je to dovoljno. Nije. Opet se javlja greška. Dakle, pored toga što vraćamo, ovdje nije dobro prihvaćeno ovo. Moramo da stavimo novu promenljivu. Može ona opet da se zove A, to nije problem, možete da joj date neko novo ime, ali ona mora da prihvati vrednost vraćanja odavde funkcije. Znači, funkciju kad smo ovdje pozvali, ona nam vraća redom A, O i P, vrednosti za A, O i P. Te vrednosti moraju biti dodeljene nekim promenljivim ovdje, da bi ovdje bile odštampane. Da vidimo da li će sada sve ovo da radi kako treba. Stranica kvadrata je 5, obim 20 i površina 25. Znači da bi ova promenljiva ovdje je vidljiva samo unutar funkcije. Pokušajte još nešto. Recimo, stavite ovdje, sad nevezano za ovaj primjer, samo da biste shvatili koje promenljive su gdje vidljive, pokušajte sami da osmislite jednostavno neke primjere, napravite neku novu promenljivu br jednako 1 i pokušajte ovu promenljivu da odštampate ovdje. Znači, kažem ponovno, nevezano sad za zadatak. Znači, prije bilo čega da se odštampa ta promenljiva. Da vidimo da li to može. Vidite, odštampat će se broj 1. Zašto? Zato što ova promenljiva br1 je globalna promenljiva. Ona je vidljiva i unutar same funkcije. A promenljiva koja je definisana ovdje neće biti vidljiva van te funkcije. Evo, zamijenit ću ovo, da se promenljiva štampa ovdje, a da bude definisana gore, u samoj funkciji. Sačuvati, pokrenuti i vidite, javit će odmah grešku da promenljiva br nije definisana. Znači nije uspio ni da krene, jer to nam je prvi red koda i uopšte nije uspjelo ništa dalje da se izvrši odmah na prvoj liniji koda, našao je grešku. Dakle, malo sami pokušajte da osmislite nekakav primjer i da probate, da biste bolje shvatili, da probate da se igrate s ovim promenljivim, da ih definišete unutar funkcije i van funkcije. Uglavnom, promenljiva koja je definisana unutar funkcije nije vidljiva van te funkcije, dok promenljiva koja je definisana ovdje bit će vidljiva u cijelom programu. Imamo još jedan zadatak. Svaki korisnik sistema objedinjene naplate računa prilikom uplate navodi poziv na broj. Taj poziv na broj sastoji se od cifara. Prve 2 cifre su oznaka meseca za koji se uplaćuje, naredne 4 oznaka godine, a narednih 6 su identifikacije korisnika. Na primjer, ako imate broj 03 2018 74256, znači da je korisnik sa ovim brojem uplatio račun za mart 2018. godine. Zadatak je da napišemo program koji za uneti poziv na broj poziva funkciju pod nazivom račun, koja prihvata poziv na broj kao argument i štampa mesec, godinu i identifikaciju korisnika. Malo ćemo tu i proširiti, da kažem, zadatak. Dakle, prvo, poziv na broj neću tražiti od korisnika da unosi sa tastatura, onda bismo imali još neke dodatne provere, što mi nije cilj sad ovog zadatka, već ovako dodeliti neki broj, promenljivo je poziv na broj, neće biti cifra, već string, jer nam je lakše da parsiramo delove iz stringa. Zatim pišemo funkciju pod imenom račun,
koja ima formalni parametar n. Dalje ćemo u samom tijelu funkcije izdvajati ove delove iz stringa. Prvo izdvajamo mesec. Mesec je n od 0 do 2, znači tu su ova prva dva karaktera u stringu. Zatim godina od 2 do 6, od druge do 6. pozicije. I ID korisnika od sljedećih 6 karaktera u ovom stringu. Ovdje ću da odštampam sve što smo u stvari izvukli, ali u isto vrijeme i funkcija će da vrati mesec, godinu i ID korisnika. Znači i odštampat ću i vratit ću da i u samom glavnom delu koda vratim neku odgovarajuću poruku. Funkcija vraća mesec, godinu i ID korisnika. U trenutku kada funkcija se poziva ovdje, znači račun u zagradi poziv na broj. Znači parametar koji se prosleđuje je u stvari ovaj string ovdje i on se dodeljuje ovoj promenljivoj n. Kad se izvrši ova funkcija, funkcija vraća mesec, godinu i ID korisnika, ona to vraća u ovom delu i te vrednosti se dodeljuju sa novim promenljivim m, g i i koje su vidljive u glavnom delu programa. Sada ćemo odštampati adekvatnu poruku. Korisnik sa brojem i je uredno platio račun za m mesec. Ovu promenljivu g nisam nigde upotrebila, što i ne smeta. Sačuvat ću program i pokrenut ću ga. Evo vidite. Kada je funkcija pozvana, kad su isparsirani ovi delovi stringa, odštampana je odgovarajuća poruka, odnosno odštampan je mesec, godina i ID korisnika. To sam htjela da odštampam čisto da vidimo da li nam ovaj deo koda dobro radi. Onda su vraćene promenljive mesec, godina i ID korisnika. Vraćene su ovdje i dodeljene ovim promenljivim MGI i odštampana je odgovarajuća poruka. U današnjoj video lekciji naučili ste šta su funkcije, kako se definišu, kakva je njihova, sintaksa. Imali ste priliku da vidite funkcije u primjerima sa i bez parametara, da vidite primjere funkcije koje vraćaju ili ne vraćaju nikakve vrednosti i koje su globalne i lokalne promenljive. Toliko u ovom videu. Pozdrav!